odnosu na prošlu godinu gde je ukupno izdvojeno oko 5,5 milijardi dinara na nivou Srbije. Ove godine je za 20% ta cifra uvećena. Međutim, s obzirom da su u skoro svim programima povećane cifre, kroz benefite za poslodavce, ali i za nezapošljena lica, obuhvat lica će biti otprilike na istom nivou, iako su sredstva sada ove godine nego oko 6,5 milijardi dinara na području Srbije. Proporcionalno time, filijala Pirot će otprilike da dobije nekde oko 100 miliona dinara, s obzirom da smo prošle godine izdvojili 88 miliona dinara za aktivne mere zapošljavanja. Takođe, proporcionalno su povećana i sredstva što ih izdvajaju lokalne samouprave kroz lokalne akcijne planove za zapošljavanje, otprilike isto 20%, tako da očekujemo da će sredstva namenjena za zapošljavanje na području okruga Pirot biti negde oko 130-140 miliona dinara.